Dobro večer, poštovani gledaoci, gledate 7 u 7. Jednom su nas pitali jesmo li za suverenu i nezavisnu Bosnu i Hercegovinu, državu ravnopravnih građana, svih naroda BiH. Mi reko smo, jesmo. Domovino, nek je sretno. Jeste li za suverenu i nezavisnu Bosnu i Hercegovinu, državu ravnopravnih građana, naroda Bosne i Hercegovine, muslimana, Srba, Hrvata i pripadnika drugih naroda koji u njoj žive? Danas praznično, uz riječi o ponosu i prkosu jedine nam domovine sa dugom historijom. Čestitam svim Bosancima i Hercegovcima, svim Bosankama i svim Hercegovkama Dan nezavisnosti. Prije 24 godine preko 2 miliona građana Bosne i Hercegovine se na jednom historijskom raskršću opredijelilo da ide putem slobode i nezavisnosti. Nakon toga tu odluku su svojim životom potvrdile desetine hiljada naših najboljih sinova. Bosna i Hercegovina je prije 24 godine odlučila da krene putem svoje nezavisnosti, obnove svoje državnosti i današnje vrijeme pokazuje da je to bio najbolji potez i najbolja odluka toga momenta. Skoro dvije trećine građana Bosne i Hercegovine je kazalo da Bosna i Hercegovina treba da bude samostalna, međunarodno priznata država. To je tako snažna podrška da ona mora biti vrijedna pažnje od strane svih. Svi oni koji osporavaju 1. mart moraju znati da se 1. marta na referendumu izjasnilo skoro dvije trećine svih građana Bosne i Hercegovine za ovakav razvoj i put, budući put Bosne i Hercegovine. Skoro dvije i po decenije su dovoljno dug period da se ne osvrnemo na historijski značaj referenduma o nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Historičar i svjedok dešavanja Husnija Kamberović ukazuje na najznačajnije događaje prije i nakon ovog događaja za našu domovinu. Danas, kada se mi toga sjećamo, treba naglasiti činjenicu da Bosna i Hercegovina u to vrijeme nije vodila taj proces razbijanja Jugoslavije, i odluka bosansko-hercegovačke političke elite da krene na put nezavisnosti je bila rezultat, rekao bih tako, više odluka koje su drugi donosili, prije svega u Hrvatskoj i Sloveniji, sa svojim odlukama da izađu iz Jugoslavije i s druge strane politike koju je vodio Slobodan Milošević u Srbiji da na temeljima ili na ruševinama Jugoslavije zapravo izgradi jednu veliku srpsku nacionalnu državu. Čitava 91. godina je zapravo protekla u toj borbi bosansko-hercegovačke političke elite da nađe mjesto za Bosnu i Hercegovinu u tom rješavanju jugoslavenske krize i naravno kada se vidjelo da od sredine 91. godine Slovenija i Hrvatska odlaze, da Srbija preko jugoslavenske vojske vodi jedan agresivni rat, Bosna i Hercegovina nije imala drugog rješenja nego da i ona faktički pokrene proceduru priznanja nezavisnosti i tu je bilo nekoliko ključnih događaja koji su važni u tom procesu. Naravno, na temelju te odluke, dakle 24. i 25. januara, odluke da se ide na referendum, građani su se u 29. februara i 1. januara sa preko 60% onih koji su dakle glasali izjasnila za nezavisnu Bosnu i Hercegovinu. Danas ono što mi živimo, rekao bih da nije u cijelosti ono što su građani Bosne i Hercegovine odlučili na referendumu.
Historija je rekla svoje. A sada poslušajte šta kaže politika. I to ne bilo koja politika, nego ona koja je izglasala, organizirala i provela referendum o nezavisnosti. Naša država bila je suočena sa nizom otvorenih prijetnji ukoliko krene putem nezavisnosti. U traganju za najboljim rješenjem poslanici tadašnje Republike Bosne i Hercegovine na dramatičnoj sjednici Skupštine 25. januara 1992. izglasala je referendumsko pitanje. 1. marta sa 64,3% građani su izglasali nezavisnost Bosne i Hercegovine. 1. mart je dan, to je rođendan ove države i da nije bilo 1. marta ne bi bilo ni Bosne i Hercegovine, da nije 1. marta ne bi uslijedilo međunarodno priznanje Bosne i Hercegovine, niti bi se zaviorila zastava sa Ljiljanima 92. godine pred zgradom Ujedinjenih naroda u Njujorku. I oni koji negiraju taj datum nisu u pravu, jer je to bio čin demokratskog izražavanja volje građana u kojem je učestvovao i značajan broj građana srpske nacionalnosti, jer inače ne bi mogao biti taj procenat od 65%. Nezavisnost BiH skupo je plaćena. Krenula je agresija koja je rezultirala velikim ljudskim žrtvama, izbjeglicama i razorenom državom. Iako su tog dana svi narodi glasali za nezavisnost, Bosna i Hercegovina se danas suočava sa izjavama političara koji kažu da ovaj praznik duboko iritira i vrijeđa RS i srpski narod u Bosni i Hercegovini. I on i svi drugi koji negiraju dan nezavisnosti iz RS-a morali bi znati da upravo zbog dana nezavisnosti oni su u mogućnosti da predstavljaju državu Bosnu i Hercegovinu, da imaju ogromne koristi od funkcija koje obavljaju ime države, da imaju ogromnu platu, da imaju ogromne privilegije i da imaju i javni, unutrašnji i međunarodni status. Dakle, da nije bilo dana nezavisnosti, ni njih ne bi bilo na pozicijama koje sad obavljaju u ime države Bosne i Hercegovine. Današnja BiH nije država za koju su građani 1. marta 1992. godine glasali, ističe Lazović, te da smo daleko od referendumskih ciljeva. Dokaz tome je i činjenica da se 1. mart obilježava samo u Federaciji Bosne i Hercegovine. Đukić se neki dan ipak nije odazvao na poziv suda, a na zahtjev naših vlasti da služi presudu 20 godina zatvora zbog Tuzlanske kapije. Navodno, opet je hasta, pa se i mlađi Đukić oglašava. Zbog masakra na Tuzlanskoj kapiji general Novak Đukić osuđen je na 20 godina, a njegova presuda se zasniva na vještačenju Berka Zečevića. Tokom procesa koji je vođen pred sudom Bosne i Hercegovine dokazano je da je general bio komandant taktičke grupe Ozren. Sve ostalo na osnovu čega je moj otac osuđen na 20 godina zatvora su insinuacije, pretpostavke i nagađanja. Sud je potpuno ignorisao izjave svjedoka koji su nedvosmisleno kazali da Tuzla nikada nije gađana sa položaja Ozrena, da uopšte nije bila u dometu topova od 130 mm, kaže Đukić. Prema njegovim riječima, iako su postojala dva potpuno suprotna vještačenja, sud je povjerovao vještaku tužilaštva i u presudi naveo da je njihov vještak bio uvjerljiviji od odbrane. Đukić ističe da je najporaznije to što je sud u Sarajevu u potpunosti negirao naučni dokaz odbrane da na trgu Kapija uopšte nije ni eksplodirala granata od 130 mm. To je, kaže, samo pokazalo namjeru da se Đukić osudi po svaku cijenu za zločin koji navodno nije počinio. Na trećem suđenju u obnovljenom postupku kamiondžija Dragan Paravinja osuđen na 40 godina zatvora zbog ubistva i pokušaja silovanja. Dragan Paravinja optužen je za pokušaj silovanja i teško ubistvo maloljetne autostoperice Antonije Bilić. U izricanju presude navedeno je kako je Paravinja ugušio mladu djevojku, te ju je kasnije izbacio mrtvu. Utvrđena mu je jedinstvena kazna zatvora od 40 godina sa ostalim kaznama. Naime, Paravinja ima i dvije starije presude za pokušaj silovanja. Antonija Bilić je viđena posljednji put 7. juna 2011. godine, kada je na Čikolskom mostu ušla u kamion Paravinje. Uhapšen je u Bosni i Hercegovini 25. juna 2011. godine, a mjesec dana kasnije je izručen Hrvatskoj i od tada je u šibenskom zatvoru. Stravično priznanje. Dvojica mladića priznala da su ubili i sa litice bacili Arnelu Đokić, čije se tijelo još uvijek traži. Ostale vijesti dana.
Kantonalno tužilaštvo kantona Sarajevo će se u petak oglasiti nakon gotovo 3 mjeseca istrage u vezi sa tragičnom smrti Mahira Rakovca. Okončanje istrage do kraja februara, odnosno do početka marta, u CDU je najavila glavna kantonalna tužiteljica Dalida Burzić, koja je tada pojasnila kako je tokom istrage ispitano 90 svjedoka, kako su obavljena brojna vještačenja, te kako su na ovoj istrazi radila 2 tužioca tužilaštva. Povratnik u Bratunac Samir Salihović završio pred osnovnim sudom u Srebrenici jer je, dok je radio u polju, nosio maskirnu uniformu koju je koristila Armija Republike Bosne i Hercegovine. Kaže da je uniformu dobio dok je još služio vojsku i nije mislio da mu može donijeti nevolje. Ipak o tome gdje je nabavio uniformu i za šta je koristio, Salih će uskoro morati objasniti pred sudijom osnovnog suda u Srebrenici. 79-godišnja pješakinja iz Tuzle preminula u Univerzitetskom kliničkom centru u Tuzli nakon što je zadobila teške tjelesne povrede u saobraćajnoj nesreći koja se dogodila u ulici Obala Zmaja od Bosne. 2 osobe koje su se dovodile u vezu sa nestankom 24-godišnje djevojke Arnele Đogić iz Olova uhapšene, a po hapšenju priznale kako su ubile Arnelu Đogić. Trenutno se na terenu provodi pretraživanje litice s koje je Đogićeva bačena, a u pretrazi učestvuju specijalistički timovi iz MUP-a Zedo kantona. Kako se sazna iz operativnog centra MUP-a, radi se o 2 osobe rođene 90. godine, a koje su nastanjene na prostoru Olova i Sokoca. Oteto 100.000 maraka od uposlenice kladionice u Mostaru. Pljačka se desila na semaforu kada je nepoznata osoba ušla u službeni automobil kladionice i uz prijetnju pištolja uzela torbu sa novcem i udaljila se sa mjesta zločina. Na Palama rijeka Prača potopila naselje, nosila stabla, elektrostubove i pokidala vodovodnu mrežu. Razlog tome je naglo topljanje snijega sa Jahorine i Romanije, ali i jaka kiša koja je satima padala. Na listi krhkih i nestabilnih zemalja Bosna i Hercegovina zauzima 79. mjesto od ukupno 178 država u kategoriji zemalja pod upozorenjem. U istoj grupi je i Srbija, dok je Hrvatska sa članicama manje stabilnih. Splitska policija uhapsila muškarca osumnjičenog za silovanje autistične sestre. Djevojka je zatrudnila, zatim pobacila. Najprije se sumnjalo da je silovanje počinio drugi brat, ali test očinstva je pokazao pravoga krivca. 2 učenice osnovne škole u Subotici pokrenule peticiju kako bi njihova drugarica iz razreda, koja boluje od teške, neizlječive bolesti, bile izbačene iz razreda. Iz škole navode da su reagovali odmah i da su organizovali radionice radi razvijanja empatije učenika. Najmanje 18 osoba poginulo, 14 povrijeđeno u saobraćajnoj nesreći koja se dogodila u mjestu Ibri u Omanu. Objelodanjen testament lidera Al-Kaide Osame bin Ladena, o kojem se tvrdi da posjeduje lično bogatstvo vrijedno 29 miliona dolara, čiji je veći dio namijenio za džihad u ime Allaha. UN imenovao sudiju Teodora Merona na novi mandat predsjedavajućeg mehanizma za međunarodne krivične sudove, koji počinje danas i trajaće do 30. juna 2018. godine. Toliko u 7 u 7, poštovani gledaoci. U nastavku Mućke, a mi se vidimo u 8 sati.